i takva Španija, ja vas upućujem na autoritete da čitate šta ljudi kažu o tome. Imate svu istoriju Arapa od Filipa Hitija. Imate Arapi u povijesti od ovoga Bernarda Luisa. Imate Nietzschea koji čini mi se u toj jednoj od svojih knjiga kaže: laže Evropa, laže Evropa. Nije zenit Evropi bila Periklova Atina. Zenit Evrope je bila muslimanska Španija, muslimanski Endelus. Jer kad vi uzete muslimansku Španiju i 5000 kupatila, i kad uzmete da je preko muslimana došlo tamo staklo, da je došao broj nula, da su došli decimalni brojevi, da su došli arapske brojke, da je došla algebra, da su došli razlomci, da je došla kvadratna trigonometrija, da je došao Havarizmijeva algebra preko tih ljudi, da je došao busola, da je došao kompas, da je došao papir, da je došao papir, da je došla kompletna ova prerađivačka industrija, da su se na tome tlu rodio najznačajniji jevrejski teoretičar svih vremena, što ga zovu u Evropi Maimonides, Ibn Maimun, jel? Ibn Maimun. Ali jel mogao Ibn Maimun sam narast? Pa nije ni Adam, ali selam, sam sebe upućivo, morao ga je melek od prvog do zadnjeg zavoja, dok ga nije uputio. Nema Ibn Maimuna, Ibn Maimonidesa, tu naravno u Evropi kriju. Bez Ibn Rušta, bez Ibn Tufejla, jel, koji piše Haj Ibni Jagzana, živi sin budnoga. Šta su radio Daniel Defoe sa Robinsonom Crusoe? Šta je uradio? Pa prepisao Ibni Tufejla. Prepisao ga, doslovce ga prepisao. Šta je uradio Ibn Bađe, što je napisao raspravu, ključna je moment rasprave. Da li čovjek može spoznat istinu svih istina i smisao svih smislova, kad je sam, kad je niskim u životu, nije. Vjeruj jednog Boga. To dijelo. Ko je to dijelo prepisao? Rousseau. U kojem dijelu? Emil ili o vaspitanju? Na tom području živi najveći sufija, jeli, i šejh Lekber, Muhyiddin Arabi. To je područje koje je dalo takve geografe, takve astronome. Samo dovoljno je Muhameda Idrisija spomenuti, koji žive u Španiji na Pirinejima, koji je prvi na svijetu uradio i kartu i globu svijeta. Pa onda ove pustopiste Ibn Hajkala, Havkala, El Idrisija, onda Ibn Ibn Džubeira i konačno ipak najznačajnijih pustopisa svih vremena, Ibn Betutu. Marko Polo je smatrao se većim od njega samo zato što je ovaj musliman, a ovaj, jeli, evropejac.